Spomenik pilotima, braniocima Beograda u aprilskom ratu 1941. godine nalazi se na Dunavskom keju kod hotela Jugoslavija. Podignut je 1997. godine i delo je Miodraga Živkovića. Apstraktna skulptura, po rečima samog autora, predstavlja pilote koji svojim telima probijaju granitni blok. Svako se za nešto rodi, a mi smo se rodili za pilote. Imali smo sve potrebno, odvažnost, borbenost, spretnost i bili smo vitezovi. Ovo su reči pilotskog asa koji je u šestoaprilskom ratu oborio 3 nemačka Messerschmitta Đorđa Stojanovića. Aerodrom na Dojnom polju, odakle su 6. aprila 1941. godine u 6:30 ujutru ovi junaci prvi put poleteli i potom uzletali, više ne postoji. Sada su tamo tržni centri Idea, Mercator i Airport City. U pravcu piste pod 45 stepeni u kursu prema Ratnom ostrvu, tačno se sa ovoga mesta izbija na hotel Jugoslavija, odnosno do samog spomenika. 6. aprila 1941. godine, bez objave rata, nacistička Nemačka napala je Kraljevinu Jugoslaviju. Napad je počeo snažnim udarima vazduhoplovnih snaga, specijalnim dejstvima i brzim prodorima oklopno mehanizovanih jedinica. Izvršenje zadatka povereno je 4. vazdušnoj floti pod komandom general-pukovnika Aleksandra Lera. Operacija uništenja Beograda nosila je naziv Strašni sud. U 6:30 časova izjutra Beograd su napala 234 bombardera i 120 lovaca. 6. aprila grad je bombardovan u 4 naleta, a zatim i 7. i 11. i 12. aprila. Na Beograd je izručeno oko 440 razornih zapaljivih bombi. Poginulo je preko 2500 ljudi. Uništeno je više stotina zgrada, među njima do temelja srušeno izdanje Narodne biblioteke Srbije. Jugoslovensku prestonicu od napada iz vazduha branio je elitni 6. lovački puk i jedinice protivvazdušne odbrane vazdušne zone Beograd. U toj neravnopravnoj borbi pobedila je nacistička avijacija, ali je ostalo zapamćeno junaštvo naših vazduhoplovaca. 6. lovački vazduhoplovni puk bio je elitna vazduhoplovna jedinica. Puk je imao dobro obučeno ljudstvo i najmodernije avione. Mirnodopska lokacija puka bila je na aerodromu Zemun. Tačan broj nemačkih aviona koje su 6. i 7. aprila hrabri piloti 6. lovačkog puka oborili nad Beogradom ne može se utvrditi, ali na osnovu dostupnih izvora on se kreće između 42 i 48 aviona. U tim neravnopravnim borbama u vazduhu poginulo su 11 naših pilota, 10 iz 6. puka i kapetan Živica Mitrović iz 31. grupe 2. vazduhoplovnog puka. Ranjeno je 9 pilota, od toga 6 teško, a 3 lakše. U aprilskom ratu ukupno je poginulo 135 jugoslovenskih letača i oko 600 neletača. Vazduhoplovstvo je pružilo odlučan i organizovan otpor, a izvedena su i uzvratna dejstva po nemačkim aerodromima. Piloti, branioci prestonice poginuli u aprilskom ratu su: Miloš Žunjić, poginuo 6. aprila kod Pančeva. Miho Klavora, poginuo 7. aprila kod manastira Krušedo. Vladimir Gorup, poginuo 7. aprila. Karlo Štrbenk, poginuo 6. aprila kod Glogonjskog rita. Dobrica Novaković,
poginuo 6. aprila kod Beograda. Branislav Todorović, poginuo 6. aprila. Jovan Kapešić, poginuo 7. aprila kod Beške. Milivoje Bošković, poginuo 7. aprila kod Kovilja. Dušan Borčić, poginuo 6. aprila, pao u Sarajevsku ulicu. Milutin Petrov, poginuo 7. aprila kod ušća Tise u Dunav. Živica Mitrović, poginuo 6. aprila kod Šibe.